kao što možete vidjeti, trenutno se nalazimo kod nadvožnjaka između Nove Pazove i Stari Banovaca, koji je ponovo u funkciji. Radovi su konačno završeni i saobraćaj se normalno odvija. Ovo su sjajne vesti za naše sugrađane koji su nestrpljivo čekali završetak radova. Nadvožnjak je bio van funkcije od 21. maja ove godine kada je kamion sa natovarenim bagerom zakačio konstrukciju nadvožnjaka i ozbiljno ga oštetio. Iako su prva predviđanja bila da će se šteta sanirati za 30 dana, zbog složenosti oštećenja radovi su se odvijali usporenim tempom te su se konačno završili početkom decembra. S obzirom da je nadvožnjak deo nove petlje uključenja na autoput i da su u njegovoj blizini privredni objekti, veliki broj ljudi i privrednika bilo je zainteresovano za njegovu što bržu opravku i ponovno funkcionisanje. Interesovanje građanstva iz Podunavlja je naročito poraslo nakon najave otvaranje novog Lidla kod pazovačkih bazena, do koga je nadvožnjak jedina direktna veza s ovim delom naše opštine.